Dobar dan, drage gledateljice, dragi gledatelji, gledate još jedan podcast Škole feminizma i religije, odnosno FER škole. Ja sam Lana Bobić i govorimo o rodu, religiji i medijima. Kao i prošli put s nama je Suzana Peran-Vrhovski, docentica komunikologije. I prošli put smo razgovarale o prikazu žena u medijima sa naglaskom na kršćanske medije, a danas ćemo razgovarati o ženama u medijima. Pozdrav, Suzana. Pozdrav tebi i gledateljima. Prošli put si se dotakla zapravo pitanja zastupljenosti žena u medijima. Čini mi se da su te točke neodvojive, dakle da je način na koji prikazujemo žene i zastupljenost žena u medijima, da su zapravo neodvojivi. Meni se bar čini da i prikaz žena u medijima se mijenja sa emancipacijom žene i sa sve većim ulaskom žena u taj prostor medij kao kreatorica nekakvog medijskog sadržaja. Pa možeš li to komentirati? Pa ja bih rekla da je sve više žena u medijima, ako gledamo naše novinarske i komunikološke fakultete, tada omjer žena je sve veći, dakle studentica u odnosu na studente. Ako gledamo odjavne špice u medijima, vidjet ćemo da je sve više urednica u programima su žene zastupljene, no ono što se pokazuje i dalje, što je vrlo često se ističe, a to je da žene nisu još uvijek na vodećim položajima kao glavne urednice, premda ih sve više i više ima i žena redateljica i producentica, premda ako gledamo ovaj naš prostor, tu još uvijek nekako vlada većina muških redatelja i producenata, posebice na ovim visokobudžetnim filmovima i industriji, s tim da ako opet gledamo gdje su žene više zastupljene kao novinarke, tada su to u mozaičnim emisijama, pa onda i mozaične emisije imaju više urednica nego urednici. Mislim da se to, ovo što si rekla, i osjećaju onda više i pristupi ovim temama koje su i za žene važne, upravo u tim emisijama gdje su žene urednice. No opet je pitanje vlasništva medija, odnosno glavnog urednika, onoga ko određuje koliko će te teme koje su važne ženama i koje pokrivaju, dakle, različita područja ženskih problema, razvoj i svega ostaloga, koliko će onda doći u središte medijske pozornosti, odnosno pozornosti određene emisije ili određenog medija. Da, sigurno ih je manje na pozicijama donošenja odluke, dakle ušle su na tržište rada, ali ove odgovorne pozicije još uvijek se nikako čuje da se probiju ti stakleni stropovi. No čini mi se da, iako možda su nekakve teme mozaičnih emisija tiču se nekakvih situacija u kojima se žene nalaze, mislim da ništa manje se žene ne tiču i općenito nekakva društveno-politička pitanja, a tu zbilja vidimo nekakvu dominaciju zapravo muškaraca, ne samo u smislu novinara, urednika, već i u smislu da ćete vi rijetko i puno rijeđe imati političku komentatoricu nego političkog komentatora u različitim emisijama. Unatoč broju diplomiranih politologinja u odnosu na broj diplomiranih politologa. Tako je još uvijek ta, ono što smo spomenuli u prošli puta, dakle, te neke tvrđe teme, tvrđe vijesti su za nekako namijenjene muškim komentatorima, pa se žene će se uvijek pozivati uz te mekše teme kao što su moda, obitelj, zdravlje, kućni ljubimci i tako dalje, školovanje. Dok ovo što ste rekli, politiku, osim nekoliko ovih političkih komentatorica koje više su zapravo vezane i za komunikološke teme kada su izbori, malo je žena koje će komentirati politiku ili recimo gospodarske teme, pa onda neće biti pozivani. S tim sport. U sportu još uvijek vlada ta muška dominacija, gdje ne samo da sportašice nisu dovoljno praćene, one koje su, dakle, ženski sportovi, a zapravo su i visoko trofejni, nego se i jako malo sportskih novinarki. To nije samo slučaj, recimo, kod nas,
nego je to i vani, dakle, da postoje sportovi koji se smatraju dominantno muškim i gdje se onda, kao što je nogomet ili u nekim zemljama skijanje, što je recimo nama neobično zbog Janice Kostelić i ostalih skijašica koje su uspješne, smatraju se muškim sportovima i gdje se smatra da žena onda ne može ih dobro komentirati. Jednako tako, ako gledamo i broj novinarki koje komentiraju onda neka gospodarska događanja, tada će isto biti u nižem postotku nego kolege novinari. Moram reći, pošto smo spomenuli nogomet, moram dati jedan podatak, a to je da najveći broj zgoditaka na međunarodnim natjecanjima u nogometu drži žena, a ne muškarac, dakle Cristiano Ronaldo se nalazi daleko iza Amerikanke, mislim da se preziva Sinclair, nisam sigurna, treba provjeriti, koja ima najveći broj zgoditaka. Ne samo da se taj sportski uspjeh na neki način marginalizira, nego i to nije nešto što ćemo često čitati u medijima isto da, tako. Ali to možemo povezati i sa olimpijskim igrama, gdje zapravo je počeci tih modernih olimpijskih igara smatrali su da jednostavno žene da su za ukras i tako dalje, zapravo nisu one koje bi se trebale takmičiti. Kad gledamo i ulaganje u ženski sport i zaradu, kolike su, ovo što si spomenula, dakle gdje se postižu vrhunski rezultati, a koliko se manje ulaže i u razvoj tog ženskog sporta, zapravo i sponzori. I unatoč, da se vratimo na meni, unatoč vrhunskim rezultatima, kad se komentira svjetsko prvenstvo, zvaćemo nekog tamo bivšeg trenera iz ne znam koje godine, ali se nećemo sjetiti pozvati nogometašicu s vrhunskim rezultatima koja će sigurno utakmicu, igru kao takvu znati jako dobro. Ili neku novinarku koja inače se bavi ovim tim sportskim događajima, vrlo rijetko će se je pozvati da recimo komentira svjetsko prvenstvo u nogometu, košarki ili nečemu drugom. Koja je uloga i mjesto žene u vjerskim medijima? Koliko su u vjerskim medijima žene zastupljene na pozicijama urednica, stvarateljica medijskog sadržaja? Gdje su zastupljene ako su zastupljene na tim mjestima? Koliku slobodu imaju u odabiru i prikazu tema kojima se bave? Pa možda bismo se iznenadili, zato što u vjerskim medijima još od kako su obnovljeni tamo 60. godina, dosta je bilo žena koje su bile istaknute novinarke, možemo spomenuti Smiljanu Rendić u Glasu Koncila, pa recimo Kršćanska obiteljska revija Kana. Većina uredništva su bile zapravo žene, bilo ih je malo tada, gotovo nitko na vodećim pozicijama. Danas, ako govorimo o kršćanskim medijima, jako puno je zaposlenih žena i to dosta onih koji imaju i teologiju i novinarstvo, dakle. Ali kad govorimo o glavnim urednicama, tada je to postotak nešto manji. Recimo, spominjali smo Kršćansku reviju Kana, ona ima glavnu urednicu Radost na vijestima, onda televizija koja nije službeno katolička, ali katoličkog predznaka Laudato televizija ima glavnu urednicu. I ono što je jako zanimljivo da je, inače, da su voditeljice, nekolicina njih je koji rade vrlo djelatno u tiskovnim uredima, ali postoje i voditeljice tiskovnih ureda koje su, dakle, žene novinarke, stručnjakinje za to područje crkve i medija u Splitu, u Rijeci, u Varaždinu, dakle, koje onda su ne samo djelatnice, nego su i voditeljice. I ono što je zanimljivo, da ne radi se o vjerskom mediju, se radi o religijskom programu, da i na Hrvatskoj televiziji i na Hrvatskom radiju su urednice religijskog programa, dakle, žene. Tako da, a koliko su slobodne u izboru tih tema, naravno, ovisi o događanjima, sad konkretno trebalo bi gledati svaki od tih medija. Ja mislim da ove koje smo spomenule samostalno mogu tražiti i izvještavati o temama, no naravno ako se radi o vjerskom mediju koji je službeni, dakle kojemu je vlasnik župa, biskupija, ne znam, neka crkvena ustanova, da će se onda i na način kada se obrađuju teme ili biraju teme, da poštovat će se i nauke, tradicije i preporuke, ali mislim da se otvaraju te teme kada se gledaju, ne znam, konkretno ako govorimo
o splitskom području kolegica radi emisije za radio i za televiziju, odnosno kolegice koje tamo djeluju, i da vrlo često onda otvaraju, evo i ovi fer naše škole su otvorile prostor, dakle otvara se i tim temama koje možemo reći pod navodnicima da su vezane za ženske teme, odnosno za područja koje su ženama od interesa i važnosti. A plaće, imaš li saznanja o plaćama, to jest jesu li jednako plaćene kao muške kolege? Sad konkretno o svakom primjeru ne bih mogla govoriti, ali ono za koje znam, za kojima sam surađivala i gdje sam ja bila djelatna, da, jednako su, ako su na razini toga voditelja, ureda ili što. Svojedobno kada sam ja bila urednica redakcije, bila sam plaćena jednako kao i kolega koji je vodio drugu redakciju, dakle nije postojalo tu razlike u plaćanju, osim u tim, ako se radi o školovanju ili o različitim funkcijama, jer neki mediji, odnosno diskovni uredi imaju ravnatelja i voditelja, pa onda tu postoji neka razlika. Koliko ja znam, da ne postoji razlika u plaćama. Čini mi se da nekako rad na rodne ravnopravnosti u društvu utječe i na možemo reći smanjenje stereotipa u nekakvom medijskom prostoru. Nekad mislim, kao što smo na početku rekli, možda i veći broj žena isto tako utječe na smanjenje stereotipa. No, s druge strane, svjedoci smo toga i da nekad imamo žene u medijima koje ništa manje nego neki muški kolege, dakle, perpetuiraju te rodne stereotipe, kao što imamo muškarce koji radi na razgradnji rodnih stereotipa, isto kao što rade i neke žene. Tako da čini mi se da samo postojanje ne mora značiti tako nužno da će se razgrađivati rodni stereotipi. No, ono što mi se čini da žene definitivno donose za stol, tako reći, jest otvaranje nekih novih tema. Čini mi se da naprosto, ili iz iskustva, ili iz perspektive, ili kako god, podižu neke teme bilo u svjetovnim medijima, bilo u kršćanskim medijima. Je li primjerice problem zlostavljanja časnih sestara u crkvi, koji kod nas nije toliko buknuo, ali u svijetu se dosta o tome pisalo i istražuje se, možda nekoliko bi trebalo, ali nije nekakva nevidljiva, potpuno nevidljiva tema, da li to možda ima veze sa ženama u medijima? Dakle, otvaranje tih tema, dakle, ima veze i sa relevantnošću, ali svakako ja mislim da je važan i taj ženski pristup, odnosno pitanje i povjerenja i ovoga izvora istraživanja i naravno osjetljivosti za te teme. No, kad se radi o takovim temama, mogu reći da ovi koji su službeni mediji, dakle koji su vlasništvo biskupske konferencije, su se osvrtali na te teme. Naravno, kada dolazi do takovih slučajeva, da će se onda oni koji su službeni, dakle vlasništvo crkvenih ustanova, oslanjati i na priopćenja i na neke izvore koji su tako, dok nema jako puno sada medija koji često onda i unose zbunjenost i među vjernike, ali i među širu populaciju koji nisu, dakle, službeno, ako govorimo o katoličkim medijima, nego su pokrenuti kao neke stranice i gdje onda netko iz svoje perspektive to tumači, dakle, pa onda zna doći i do ovoga različitog i do potpirivanja rodnih stereotipa s jedne strane, a s druge strane budu i oni koji otvaraju onda teme koje, recimo, službeni mediji ne bi otvarali. Dakle, tu je onda raznolikost te ponude koju je internet, odnosno društvene mreže donijeli, ali mislim da je i nazočna žena upravo važna i za to pitanje osjetljivosti prema i rodnim stereotipima i općenito stereotipima koji su vezani za to naše područje o kojem govorimo. Ja mislim da se baš, mislim da je važno što si spomenula te medije koji nisu službeni vjerski mediji, nego su zapravo mediji koji se baziraju na vjeri, ajmo reći. I mislim da je baš kod njih i najvidljivije da puno jače od službenih medija i razgrađuju rodne stereotipe s jedne strane, ali da isto tako puno jače koji, da službeni mediji zapravo brane
i perpetuiraju rodne stereotipe. To vidimo baš na tim portalima koji, kao što si rekla, nisu službeni, da, religijski, ali jesu nekakvi vjerski. Da, jedni su ovo što si rekla, a drugima isto oni koji djeluju iz vrlo konzervativnih stavova, tradicionalnih, i koji onda zapravo još podgrijavaju raspravu i poticanje na te stereotipe. Što je isto ok, ali tu bi možda tu bi službeni mediji trebali onda možda više pažnje usmjeriti na traženje nekakvog balansa i komuniciranje nečega što bi trebalo biti ili ne, ali to je komplicirano, da, i onda ulazimo zapravo u jednu sasvim drugu temu o kojoj vjerujem da bismo mogli pričati satima. Zanima me, pričali smo malo o urednicama, novinarkama, kreatoricama medijskog sadržaja. Nisam pitala, znaš li možda, filmovi vjerske tematike nisu baš česti, ali imamo možda primjere da su se žene odlučile uhvatiti u koštac kao redateljice s prikazom određenih vjerskih tema? Pa postoje, dakle, pogotovo vezane ove koje su, govorili smo o Laudato televizije, spomenuli smo, pa oni imaju vlastitu produkciju, tu je onda i novinarke su uključene u stvaranje, dakle, njihovih sadržaja, odnosno programa, ali i kolege koje rade u različitim medijima, pa onda, a spominjali smo kolegice sa Hrvatske televizije, koje su, one su isto radile neke filmove koje su vjerske tematike, gdje su obrađivali onda i ženske, naravno, likove, ali većinom ovo što se, koliko je meni poznato, koje su rađene unutar tih vjerskih medija, uglavnom su se odnosile na pojedine svetačke likove, uzorne žene i tako dalje. No, recimo, spominjala sam već, kolegica istraživala Smiljanu Rendić kao jednu od istaknutih vjerskih novinarki toga doba, dakle, posljeratnog, nakon Drugog svjetskog rata u Jugoslaviji. Dakle, tu je dala jedan prinos istraživanju kako su žene zapravo, što vrlo često se zaboravlja, odnosno mnogi ne znaju da su te medije bile ugrađene žene koje su bile vrsne novinarke, dakle, i vrlo često su onda iz nekog drugog kruga dolazile i pisale za katoličke ili vjerske općenito medije. Mislim da još uvijek nema dovoljno filmova koje bi radile redateljice, koje bi se bavile i ženama u crkvi, odnosno tim samim ženskim temama, mimo ovih dokumentarnih i ostalih filmova koje se mogu vidjeti, ne znam, po različitim stranicama, portalima, ili recimo Laudato televizije, katoličke mreže i ostali koji onda imaju video program. Koliki prostor u medijima dobivaju teologinje, stručnjakinje, tu mislim na svjetovne medije, kad je nekakva tema vezana uz crkvu ili religiju, uvijek se zove osoba da komentira, i čini mi se da je to najčešće teolog. S tim da ja moram napraviti disclaimer, em što sam komentatorica na televiziji često političkih događanja, em što ja imam pozitivno iskustvo da mene mediji zovu čak i kad su neke teme vezane uz religiju i crkvu pitanja, ali to je zato što sam ja možda na neki način javno, postala javno lice. Znam da ih često zapravo upućujem na kolegice i da ni ne znaju kome se javiti, a da postoje žene koje su puno stručnije od mene za to konkretno pitanje i koje bi trebali kontaktirati, ali oni ne znaju često da one i postoje. Da, ako se mogu nadovezati, tako i sam, dakle, mene vrlo često zovu i znaju da ću se odazvati, premda moja prvotna vokacija nije teološka. Tako da i u religijskom programu na televiziji sam redovita komentatorica, zapravo smo dvije, sestra Valerija Kovač i ja, ostalo su sve muškarci, no kada govorimo o ženama, tim stručnjakinjama koje se poziva ili ne poziva, pogotovo onima koje su vjernice, kolegica Anđelka Raguž i ja smo radile jedno istraživanje vezano, je bilo isto za ovaj program Age, njihove projekte, pa onda nas je zanimalo kada je bilo u pitanju
sve ono oko pandemije i tako dalje. Istraživali smo koliko zapravo se žena koje su i vjernice zvalo i ispalo je da u svjetovnim medijima teologinje nisu, premda je bilo pitanje onog zatvaranja crkava, održavanja, neodržavanja liturgije i tako dalje. Dakle, nisu bile pozivane, dok u vjerskim medijima, možda će neke iznenaditi, ako ih ne čitaju, vrlo često znaju studenti reći kao ono kada im se da nešto tako da pročitaju, onda kažu, o pa ima tu nekih tema, nismo ih vidjeli, naravno zato što se prodaje po crkvama, da se otvaraju različitim stručnjakinjama, pa recimo Glas koncila koji se smatra nekim naj, dakle jedini je zapravo informativni tjednik, onaj polazišnjim se smatra, uglavnom ima redovite komentatorkinje, pa i one koje pišu o ekonomskim, mirovinskim i tako dalje, tu im se daje prostora. U drugim područjima ono što vrlo često kolege ističu i baš je rekla i kolegica jedna u prošlom turnusu našeg kursa koja je u Crnoj Gori je urednica u informativnom programu, da se žene vrlo često su samokritičnije prema onome što bi trebale reći, a opet to je ovo što smo govorili, može se vjerojatno nadovezati pa odbijaju govoriti o nekim škakljivim temama. I meni se vrlo često zna dogoditi da mi kažu nitko ne želi o tome razgovarati. Dođete recimo kada je pitanje, ne znam, neplodnosti, posvajanja, ovo što je bilo, ili ne znam, nasilja prema ženama, kao nitko nam, hoćete li doći o tome nešto progovoriti. Dakle, vrlo često je vjerojatno iz svih ovih razloga koje smo rekli da se žene onda, a jedan od razloga je, baš je ta kolegica iz Crne Gore rekla, kažu, nemam frizuru danas, ali postoji, dakle, otvara se prostor, ali mislim da još uvijek nije dovoljno, pogotovo ženama koje su, uz što su stručnjakinje na svom području, su i vjernice ili ženama teologinjama. Ja se ne sjećam, osim evo tebe, pa onda još nekoliko Valerije, još nekoliko žena, da li se zove ih u emisije kada se govori o školstvu ili kada se govori o nekim zakonima i tako dalje, da bi progovorile i kao recimo teologinje i kao iz nekog svog ženskog iskustva. Ovo s frizurom je malo jao, ali zapravo to je isto vezano uz medije, sliku žena koja se šalja u medijima i tako dalje, i slika koja se kreira i koja onda određuje zapravo sve to, ne dolazi to od bilo gdje. Da, mislim da je to ta uzročno-posljedična veza koja je važno je se tako pokazati. Ali s tim da su, ako smijem reći ovoga, to ono od Marshalla McLuhana, koji mnogi ne znaju da bi isto ono zauzeti kršćanin, da je medij sam po sebi poruka, pa će mnogi reći, vidio sam te ili vidjela sam te na televiziji, pa o čem sam govorila, ne znam, dakle, to ona ta prva slika je zapravo te slike koje šaljimo van. Da, i stvari o tome da žena, ako nije uređena, dakle, onda će biti. Percipira se ne kao žena koja danas nije imala vremena za frizuru jer ima 501 stvar na svojoj agendi, nego se percipira kao nekakva neuredna raspuštenica, prljava čak i tako dalje i tako dalje. Tako da ne drži onoga do sebe. Da, to je ta percepcija zbog koje onda ovoga, da, kompleksno je. Vrlo je kompleksno. Već si spomenula, dakle, prostor koje teologinje i stručnjakinje dobivaju u kršćanskim medijima, a ja ću malo zapaprit pa ću pitati je li a taj prostor uvjetovan njihovom pripadnošću denominaciji. Meni se ponekad da, ponekad ne. Kako sam dugogodišnja, evo stalno spominjem kanula i s njima dosta surađujem, imaju dugu tradiciju, znam da se onda zovu, ali i u Glasu koncila za njih znadem da se zna ako je neko je događanje kulturno ili tako dalje, da se onda zove bez obzira. Ali ako je tema baš teološka, onda naravno će zvati se, ako se ne govori o međureligijskom nekom dijalogu, zvaće onda iz svoje vlastite denominacije. To je zapravo kao kad žene na panelima sudjeluju onda kad su ženska pitanja. Tako, kad su ženska tema, tako, to je to. Da. To je, ali jer, naravno. Jer čini mi se nevjerovatnim da bi mene neki od službenih
medija katoličke crkve bi oglasko cijela bilo laudato. Laudato nije ovoga službeni. Da, nije službeni, ali nekakav kanal ili neki kojeg će ljudi bliži mojim stavovima smatrati konzervativnim vjerskim medijima. Nevjerojatno mi je da bi mene zvali, kao što i mediji koji nisu službeni katolički, ali koji jesu nekakvi vjerski mediji, čini mi se da bi nevjerojatno da bi zvali nekog konzervativca. Naravno, i to je zapravo bila je ona inicijativa koja je išla od pravobraniteljice. Kad se rekao da jednostavno nemamo koga od žena zvat, pa nisu bile samo vjerske, nego je bila i politika i sport i ne znam što, da se napravi popis, dakle, stručnjakinja koje su spremne iz različitih područja, od ljudskih prava do, ne znam, sporta, politike, gospodarstva, znanosti, nastupati u medijima i da budu na brzom biranju, u smislu da se pošalje uredništvima brojeve, da se može, obično je ta isprika da se ne poziva. Naravno, vjerski mediji, pogotovo oni koji su službeni zvače, oni koji su bliži, što je, tako je to jedno, jednako tako je i u nekim svjetovnim medijima gdje se zna točno tko će koje područje komentirati i koga će se zvati kada se radi o nekom političkom ili kojem događaju, što naravno onda ne potiče dijalog u društvu, nego se cementiramo u vlastitim stavovima, a zapravo bi se trebalo... Rade se vlastiti tako, baloni. Tako je, baloni. Što je pogubno, stavit ću na stranu te svjetovne medije. Mm-hmm. Smatram da je to, kad su kršćanski mediji, pitanje pogubno, zato što teologija kao disciplina, kao i svaka disciplina humanističkih i društvenih znanosti, dobro, to je moja pozicija, ne mora se tako složiti, je dijaklektička u svojoj suštini. Nam treba rasprava, ona bez rasprave naprosto stoji na mjestu. Tako da u tom smislu, ne samo što se tiče položaja žena, nego uopće nekakvog prostora za raspravu, onda i raspravu o položaju žena, jer mislim, jedni će tupit jedno, drugi će tupit drugo, a u društvu će se zapravo, stvari se mijenjaju, ali jako se sporo mijenjaju, zapravo ostaje konstantno nekakav status quo koji mi, ja osobno mislim da se neće moći razrješavati bez i mislim rasprave. Da, i mislim da zapravo, spominjali smo već i društvene mreže, jer jako malo onih koji nešto čitaju, dakle, pogotovo ozbiljnije. Čitaju se naslovi, što pokazuje, i onda se naširoko ti naslovi komentiraju i tu dolazi onda upravo do tih balončića, što lajkamo, što gdje smo, u kojima smo tim svojim zatvorenim grupama i gdje se onda zapravo zaoštravaju se stvari, umjesto da se dijaloški, ovo što si rekla, u raspravama i da se vidi onda gdje smo negdje blizu i gdje možemo nešto dobro iznaći, a zapravo ostajemo zatvoreni. I to, ne znam, meni je zanimljivo, kao znanstvenici zanimljivo, možda nije dobra riječ, upravo koliko se mržnje, koliko se isključivosti na društvenim mrežama i to ovoga, na koji način se onda još više to potiče sa lajkovima i tako dalje, a zapravo ovoga nitko ne čita i nitko ne ide u neku dubinu, nego ostajemo svi na nekoj površnosti. I što bi rekao Umberto Eco, ono što bi neki rekli u gostionici ili na kauču doma pred televizorom, sada na društvenim mrežama svi to iznose i postaju stručnjaci i nekom običnome koji to čita zapravo je teško razlučiti. Ako se vratimo i na ove vjerske teme ili što je rekao netko tko ima završenu teologiju kao ti ili netko tko je to samo iz nekog svog promišljanja, govora, isključivosti napisao i rekao. A čak i ne pitanje nekakve stručnosti, nego i pitanje toga da ako nekog smjestimo u neku određeni krug, da više mi ne slušamo što te govori, da kaže nešto s čim bi se mi mogli složiti, mi ćemo to automatski odbaciti jer dolazi od te osobe koja je iz nekog sasvim drugog kruga nego mi. Odmakle smo se malo od položaja žena, ali sve je to zapravo itekako vezano, daleko od toga da nije.
Za kraj ću nas vratiti usko na našu temu, iako je ovo o čemu smo pričali sve to vezano sa našom temom, dakle stvari su kompleksne i pitanje prikaza žena u medijima, pitanje zastupljenosti žena u medijima ne događa se u nekakvom vakumu, nego se događa u određenom društvenom, kulturnom i vremenskom kontekstu, jasno. No, kažem da se vratimo ovako usko na našu temu, već sam iskazala stav, ja ne mislim da je zastupljenost žena u medijima nekakva garancija toga da će tako da ćemo se izboriti sa rodnim stereotipima i tako dalje i tako dalje, jer znamo da i žene perpetuiraju rodne stereotipe i da je to pitanje sustava, ne muškaraca ili žena. No, čini mi se da zastupljenost žena u medijima jest važna, kako zbog određene perspektive, iskustva i tako dalje, kao i reprezentacija zapravo svake društvene skupine, tako i zbog reprezentacije. Kako će jedna djevojčica pomisliti da ona jednog dana može biti politička komentatorica, ajmo reći, ako nikad na televiziji ne vidi političku komentatoricu. Naravno, je vrlo često istraživanja različita, pogotovo Amerikanci, oni vole sve istraživati, pokazuju da i žene, kao što si rekla, kada su zastupljene kao novinarka u medijima, trude se izvještavati kao muškarci, pogotovo ako su neke sportske ili koje teme, pa onda i ponavljaju i stereotipe i sve drugo, ali jako je važno da su žene zastupljene, upravo zato što da bi se djevojčica mogla identificirati, da bi se moglo vidjeti da možemo i kao novinarke se ostvariti, napredovati, pa onda ja studenticama redovito pokazujem i Milku Babović i neke druge novinarke starije generacije, da im pokažem da se može i na području sporta, koje obično se ne misli da je žensko područje praćenja ili politike, biti nazočan i kvalitetan. I mislim da je jako važno da što se školuju novinarke, i mislim da je važno i da preuzimaju i poslove i odgovorna mjesta u medijima, ali da je isto tako važno ovo čega smo se i dotaknule, a to je da se ne zatvaramo u svoje redakcije, u svoje mjehuriće, u svoje ladice, nego da je zapravo ono što mediji jesu, da trebali bi stvarati dijalog i promišljati o tome društvo, a ne samo ono što mi kao komunikolozi volimo kritizirati, reći da se jednostavno copy-pastiraju različite objave, pa onda svi imamo isto za taj like koji ćemo stisnuti, a zapravo bi trebalo raditi na promišljanju i na dijalogu društva. Kad smo kod prikaza, hvala Suzana, s ovim ćemo završiti, a ja ću podsjetiti dragi gledatelji i drage gledateljice da kad smo kod prikaza žena u medijima i da kad smo kod žena u medijima, kad smo na kraju krava kod novinarki, vrlo često povijest nekako briše tu žensku povijest pa zaboravljamo na Nelly Bly i njenu ulogu u kreiranju, doslovno kreiranju istraživačkog novinarstva kao takvog. Zaboravljamo na Mariju Jurić-Zagorku, pionirku novinarstva u Hrvatskoj. Naprosto smo u tom prikazu žena skloni brisati te žene u povijesti medija koje su ih uvelike oblikovali, uvelike razvili, upravo pristupom koje to moram naglasiti, jer spomenula si onda žene često kopiraju muški stil. Ono što ove žene učinilo ženama koje ispisuju povijest jest autentičnost. Tako je, autentičnost, da. I mislim da je to nešto čemu bi se svi zajedno malo više trebali vraćati, što opet kompleksno, jer teško se tome vraćati kada nas bombardiraju s onim što moramo biti, kakvi moramo tako biti je, da bi bili to i to. Pa evo, ostavljam vas za to, promislite, hvala što ste slušali podcast Fair škole, budite kritični prema medijima, preispitujte sve što vidite u medijima i ne libite se raspravljati sa onima koji možda dolaze iz sasvim drugih tabora nego vi. Tako je.